tema današnje konferencije jeste veće uključivanje građana u budžetski proces, odnosno raspisani javni poziv za užički program lokalnog partnerstva Udruživo se. Naime, svima je poznato da već nekoliko godina sprovodimo Užički program lokalnog partnerstva Udružimo se, koji predstavlja direktnu participaciju građana vezanu za budžet i koji se odnosi na inicijative i predloge građana koji se realizuju u saradnji sa gradom, a finansiraju iz gradskog budžeta, a odnose se na sve one male projekte koje građani predlažu u njihovom neposrednom okruženju. Dakle, pre nekoliko godina krenuli smo sa ovim konceptom i taj koncept smo sam dizajnirali sa predstavnicima građana, mesnih zajednica, organizacijama civilnog društva i najpre smo krenuli sa sportskim dečijim igralištima, za ono za što su sve građani zainteresovani, sa mestima za odmor, sa šetalištima, uređenje uopšte oko stambenih zajednica, dakle, bilo da se radi o projektima uređenja javnih površina u gradskoj sredini, bilo da se radi o projektima uređenja javnih površina u seoskoj sredini. U međuvremenu sve više novca svake godine odvajamo za projekat Udružimo se. U međuvremenu smo takođe, zahvaljujući činjenici da je ovo novi pristup, dobili podršku i od strane švajcarske vlade i polako se naša užička praksa preslikava i u druge lokalne samouprave u Srbiji. To je stvarno posebno zadovoljstvo za nas i ja želim pre svega još jednom da zahvalim se našim građanima koji učestvuju u ovom konceptu, koji predlažu ideje, koji učestvuju u osmišljavanju i unapređenju ovog koncepta. Dakle, Užički program lokalnog partnerstva Udružimo se ove godine raspisan je 17. maja i javni poziv traje sve do 6. juna. I ovo je dobra prilika da pozovemo naše sugrađane da se udruže, da predlože projekte u njihovom neposrednom okruženju, bilo da je reč o dečijim igralištima, sportskim igralištima, mestima za odmor, šetalištima, uređenju uopšte javnih površina. Ono što ovaj javni poziv u najvećem delu razlikuje od prethodnih javnih poziva jeste, pored činjenice da je odvojen značajno veći budžet, ukupan budžet za ove namene je sada 33 miliona dinara. 20 miliona dinara odvajamo direktno iz našeg budžeta, 13 miliona dinara dobijamo kofinansiranje od strane švajcarske vlade. Dakle, to je važna činjenica u odnosu na prethodni period. Takođe, posle konsultacija sa mesnim zajednicama, sa predstavnicima građana, sa predstavnicima osetljivih grupa, sa predstavnicima civilnog sektora, unapredili smo ovaj koncept, izašli smo u susret realnoj potrebi da pojedinačna podrška po jednom projektu se uveća i sada je ona iznosi do 4 miliona dinara. U svemu tome uvažili smo različitosti u smislu broja stanovnika na određenom području, tako da ove godine pojedinačna podrška, još jednom ističem, je do 4 miliona dinara, a za projekte u seoskoj sredini do 2 miliona dinara neophodno je 20 potpisnika inicijative redovnih poreskih platiša, odnosno ljudi koji izmiruju obaveze po osnovu poreza na imovinu. Za projekte od 2 do 4 miliona u seoskoj sredini to je 30 pokretača inicijative. U gradskoj sredini za projekte do 2 miliona neophodno je 25 potpisnika inicijative, a za projekte od 2 do 4 miliona 40 potpisnika. Takođe, unapređenje se odnosi i na našu nameru da svake godine i obavezno finansiramo projekte koji se odnose na osetljive grupe, bilo da je reč o osobama sa invaliditetom, bilo da je reč o romskoj zajednici, bilo da je reč o korisnicima socijalne pomoći i za te projekte smo spustili prag na 20 potpisnika inicijative sa jednim delom obaveznih potpisnika upravo predstavnika osetljivih grupa. I dakle, to su neke važne razlike u odnosu na prethodni period. Sve ove razlike usaglasili smo još jednom istrem, što je vrlo važno, kroz konsultativni proces koji je krenuo prošle godine i prilikom konsultacija vezano za izradu budžeta za 2023. godinu i prilikom izrade akcionog plana za uključivanje građana u budžetske procese od 2022. do 2025. godine i naravno prilikom donošenja skupštinske odluke koja
definiše Užički program lokalnog partnerstva Udružimo se. I ovo je dobra prilika da naši sugrađani uzmu učešće u budžetu, da predlažu projekte koji se odnose na uređenje javnih površina u njihovom neposrednom okruženju. Ja bih zaista želeo i svi mi želimo da što više predloga stigne, jer praksa i iskustvo naše poslednjih godina je pokazalo da najčešće bude i više predloga nego što je moguće u datoj godini opredeliti za finansiranje, ali svi predlozi stignu u narednim godinama na red. Važno nam je da što veći broj ljudi uzme učešće u ovim akcijama, jer jednostavno na taj način dolazimo do onih pravih prioriteta i svima nama koji planiramo i budžet i naravno što je najvažnije i potrebe građana na taj način bolje su definisane ako je nas više uključeno u kreiranje.